Ministarstvo odbrane Rusije ima dokaze da su Sjedinjene američke države pripremale provokaciju sa ciljem da optuže oružane snage Rusije za primjenu oružja za masovno uništenje u Ukrajini. Hemijskog, biološkog ili nuklearnog, saopštio je načelnik vojske za radijacionu, hemijsku i biološku zaštitu oružanih snaga Rusije Igor Kirilov. Ministarstvo odbrane Rusije ima informacije da Sjedinjene američke države pripremaju provokaciju kako bi optužile ruske oružane snage za upotrebu hemijskog, biološkog ili taktičkog nuklearnog oružja. Ovaj plan je već razrađen i reakcija je na uspehe Rusije u sprovođenju specijalne vojne operacije, rekao je ruski general. On je naveo da su u periodu mart-april ove godine lideri zapadnih zemalja redovno davali provokativne izjave o mogućnosti da će Rusija primijeniti oružje za masovno uništenje. Kirilov je istakao i da je jedan od scenarija bio da se oružje za masovno uništenje primijeni na fabrici Azovstal u Mariupolju. Međutim, odluka ruskog lidera Vladimira Putina da se obustavi juriš na fabriku je te planove pokvarila. Kazao je i da ovo nije prvi put da Amerika priprema provokaciju uz upotrebu hemijskog naoružanja sa ciljem da potom optuži drugu zemlju za to. Dobar primjer je kada je bivši američki državni sekretar Colin Powell izneo i pokazao epruvetu sa deterdžentom za veš, što je potom poslužilo kao izgovor za inicijativu na Irak, istakao je Kirilov.